muzički mozaik na novogodišnjem koncertu učenika osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški, od dela klasike do kompozicija u duhu praznika i evergreen pesama. Na sceni je bilo oko 60 đaka. Osim solo i duo nastupa, nastupi i hora, školskog orkestra i orkestra violina. Sviram klavir, a pripremila sam etidu za razlomljene oktave. Zbog čega baš tu kompoziciju? Pa ne znam, mislim da mi je ona baš najbolje legla, inače imam još neke druge kompozicije, ali mi je ona baš favorit. Ja sviram klavir i sad sam pripremio jedan duo sa Anđelom Đorić. Kada neko svira duo, mora da proprati nekoga, tako da ako, na primjer, neko pogreši, ovaj drugi može odmah da se prepravi sa njim. I zato je to možda malo izazovnije, tako bih rekao, nego solo da se svira. Pevat ćemo pesmu Princeza i izvodit ćemo solmizacijom jednu istu pesmu. Učestvovali su đaci sa svih odseka, za klavir, gitaru, harmoniku. Sa učenicima sa odseka za violinu nastupili su i njihovi nastavnici. Tradicionalni koncert pred kraj kalendarske godine još jedna je prilika da đaci prikažu sve ono što uče tokom osnovnog muzičkog obrazovanja u ovoj školi. Ono što su učili i kroz program, ali naravno bit će i kompozicije koje su primerene novogodišnjoj atmosferi. Kroz neke 22 kompozicije će oni pokazati i svoje umeće, ali kažem i ulepšati ovo novogodišnje raspoloženje položenje našoj publici. Želimo da pokažu učenici šta su i koliko naučili tokom prvog polugodišta, a i da našim građanima, našoj publici i pre svega deci ovog grada ulepšamo novogodišnje raspoloženje. Škola ima i izdvojena odeljenja u okrugu. Novogodišnji koncert u Dimitrovgradu je 21. decembra, u Babušnici 22. decembra.